Odbornici skupštinske većine u Višegradu predvođeni SDS-om sutra će u 18 časova u Domu kulture organizovati tribinu pod nazivom Dosta je blokade Višegrada. Cilj tribine koje će prisustovati čelnici opozicionih stranaka je da se uputi jasna poruka načelniku opštine Višegrad Mladenu Đureviću i lokalnom SNSD-u da odblokira rad skupštine opštine, prizna skupštinsku većinu i omogući usvajanje budžeta za ovu godinu. Opština Višegrad je gotovo godinu dana u blokadu. Načelnik blokira rad skupštine, kupuje odbornika po basnim ciframa, tužaka skupštinu, opštinu, ministarstvo, vladu, sada i sudu sa 31 tužbom. Sve sa ciljem da odloži ono što je neminovno, a to je njegov opoziv. Načelnik Đurević ne želi da shvati da on nije apsolutni gospodar života u Višegradu, da određuje ko će s kim kafu piti, ko će kome na rođendan i na slavu ići. Studenti nemaju stipendije. Sve kulturne i turističke manifestacije koje se godinama tradicionalno održavaju u Višegradu nisu održane. Većina sportskih kolektiva je pred gašenjem. Pitanje je da li će biti grijanje ove zime u Višegradu. Sve su to razlozi koji su nas naveli da kažemo dosta. Dosta iseljavanja iz Višegrada, dosta uništavanja Višegrada, dosta teroru. Vrijeme je da Višegrađani kažu dosta ovakvoj vlasti. Naš grad Višegrad je trenutno se nalazi u blokadi. Mi pokušavamo svim silama da urazumimo načelnika, da predloži budžete, da se grad odblokira, da narod nastavi da živi normalnim tokom, normalnim životom, da se izvršavaju infrastrukture grada, boljita gradu, bilo čemu, da se samo kreni naprijed, ne stojimo više u jednom mjestu. Najavljeno je da će na tribini govoriti predsjednik SDS-a Mirko Šarović, potpredsjednik ove partije Vukota Govedarica, predsjednik DNS-a Nenad Nešić, predsjednik PDP-a Branislav Borenović, kao i narodni poslanici Jelena Trivić, Aleksandar Glavaš i Ljubiša Krunić.